Dobar dan, gospodine Jevtiću. Evo, došli smo da nam približite sliku ženskog fudbala u Bosni i Hercegovini i kako to na koji način funkcioniše. Evo, lijep pozdrav za vas, za pratioce vašeg portala. Dobro došli, drago mi je tu što ste sa nama, što ste došli da napravite jedan intervju sa našim klubom, sa ženskim fudbalskim klubom Radnik. Što tiče našeg kluba, evo mi ove godine slavimo i jedan mali jubilej, možda reći da je mali, za nas je možda i veliki, 10 godina postojanja rada, egzistencije kluba. Ono što se, s čim se mi dičimo sigurno, to je da već 8 godina naš klub, evo, na pragu je ta 8. sezona ženske premijer lige, zajedničke lige na nivou Bosne i Hercegovine uz SFK 2000 Sarajevo. Mi smo redovan učesnik, stalni učesnik te lige. Što se tiče našeg kluba, samog ženskog fudbala, on je u jednoj velikoj ekspanziji, napredujemo, jesu to sitni koraci, ali svakog dana sve smo bolji i bolji. Pokazatelj je to i rezultati reprezentativnih selekcija. Sve više klubova imamo, sve više klubova se osniva na teritoriji čitave Bosne i Hercegovine. Pomenuli ste na reprezentativnom nivou, možemo da kažemo našim pratiocima da ste vi selektor juniorske selekcije, to jest reprezentacije ženske, pa kako je stanje tu u reprezentaciji? Pa jeste, kao što ste rekli, ja sam selektor ženske te U19 reprezentacije Bosne i Hercegovine. Već 3 godine sam na čelu te selekcije, prethodne 3 godine bio sam asistent u ženskoj A reprezentaciji. Što se tiče same te reprezentacije koju ja vodim, mi smo ove godine napravili jedan veliki rezultat, veliki iskorak. Posle 10 godina plasirali smo se tu elitnu rundu kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Međutim, nažalost, zbog ove kompletne situacije, uskraćeno nam je da idemo na taj završni turnir koji se treba održati u Portugalu i gdje smo, iskreno kažem, s obzirom na jednu talentovanu, dobru generaciju, gajili smo velike ambicije i čak smo maštali i o plasmanu na evropsko prvenstvo. Možete li nam nešto više reći o vašoj igračici Sofiji Krajšumović? Spekulisalo se po medijima da će naći inostrani angažman, pa kako to komentaršite? Pa jeste, ono, pored ovog podatka što sam vam rekao da smo redovni učesnici ženske premijer lige, ono što se svi mi ponosimo u našem klubu, to je rad s tim mlađim selekcijama, konkretno s tom kadetskom selekcijom. Naše kadetkinje su 2 godine bile prvakinje Bosne i Hercegovine, 2 godine su bile vice šampioni Bosne i Hercegovine. Plod tog rada i cilj kluba i jeste da proizvodimo što više ti mladi igračica. Sigurno taj biser iz naše škole jeste i Sofija Krajšumović, igračica koja je već, evo, i 3. godina, standardna je i u najboljoj selekciji, standardna je i u ovoj juniorskoj selekciji koju ja vodim, izborila se za svoje mjesto i standardna je i u najboljoj ženskoj A selekciji, gdje je u prethodne 3 utakmice za A selekciju postigla i 5 golova, sigurno jedan veliki talenat koja je, evo, i u ovom prilaznom roku, u stvari prilazni rok je još u toku, imala je ponude, još je to otvoreno, još do 3. oktobra je prijelazni rok, još je aktuelno, pogotovo, ne znam, pisalo se kroz štampu i to je tačno, imala je ponude i od Bayer Leverkusen, bilo je kontakata i sa klubovima iz Švajcarske i Francuske, vidjet ćemo u narednom periodu kako će sve odvijati, ono, nama bi bilo izuzetno drago kad bi ona taj angažman i realizovala. Naredna utakmica je u subotu, to jest sutra, protiv ženskog fudbalskog kluba Modrića. Da li možete da nam najavite tu utakmicu i šta očekujete od toga, od utakmice? Pa jeste, evo, sutra vraćamo se, da tako kažem, na terene, vraćamo se tim takmičarskim utakmicama, evo, posle
10 mjeseci pauze, svi smo pomalo i nestrpljivi, uželili smo se tih takmičarskih utakmica, evo sutra je na rasporedu to prvo kolo, mi ženski fudbalski klub Modriča otvaramo novu sezonu, utakmica se igra u kompleksu Etno sela Stanišić, početak je 18 časova, sigurno što tiče same utakmice, dolazi nam u goste jedna izuzetno, mogu da kažem, neugodna, nepredvidiva ekipa, ali s obzirom na naše ciljeve, i ambicije u ovom prvenstvu, a to je uvijek gornji dio tabele, ono što mogu da obećam sigurno i u moje ime i u moje igračica, da ćemo dati sve od sebe, da će pružiti svoj maksimum i da ćemo startovati to novo prvenstvo sa pobjedom. Zahvaljujem gospodine Jeftiću i nadamo se da će ove godine ženski fudbalski klub Radnik da zadrži taj epitet dobre ekipe u Bosni i Hercegovini. Hvala i vama.